Subota, 13. avgust. Dobroveče, ja sam Ivan Karistovski. Počinje Dnevnik. Subota, 13. avgust. Dobroveče, ja sam Ivan Karistovski. Počinje Dnevnik. Subota, 13. avgust. Dobroveče, ja sam Ivan Karistovski. Počinje Dnevnik. 13. avgust. Dobroveče, ja sam Ivan Karistovski. Počinje Dnevnik. Subota, 13. avgust. Dobroveče, ja sam Ivan Karistovski. Počinje Dnevnik. Subota, 13. avgust. Dobroveče, ja sam Ivan Karistovski. Počinje Dnevnik. Pisac Salman Ruždi, koga je napadač više puta ubo u vrat i stomak, operisan je i na respiratoru je. Kada je izašao da održi predavanje u Njujorku, napao ga je 24-godišnji Hadi Mater. Uhapšen je i optužen za napad i pokušaj ubistva, saopštio je tužilac. Na početku sporta, plivanje, pljuskovi i hladnije u Srbiji. Biljana, šta? Slede serije Kamiondžije i Greh njene majke i epski film Serđa Leonea Bilo jednom u Americi sa Robertom De Nirom. Prijatno veče i svako dobro. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Ivona Pantelić. Počinje Dnevnik. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Ivona Pantelić. Počinje Dnevnik. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Ivona Pantelić. Počinje Dnevnik. Dobar dan, poštovani gledaoci. Ja sam Ivona Pantelić. Počinje Dnevnik. Simptomi poput curenja nosa, kašlja, otežan. Privode se kraju radovi na obnovi hotela i banjskog kompleksa u Kuršumlijskoj banji. Uz građevinare posao obavljaju i radnici Prolom i Lukovske banje koje je posluju u sklopu firme AD Planinka. Košarkaši Srbije pobedili su Crnu Goru u trening utakmici 82. Novi trener Partizana Gordan Petrić prvi put vodiće ekipu večeras. Zemljotres jačine 5,7 jedinica po Richteru pogodio je delove istočne Indonezije. Vreme tokom dana u Srbiji pretežno oblačno i na kraju Dnevnika najvažnije vesti. Pratili ste Dnevnik, hvala na pažnji i prijatan dan.